Za jedne je heroj. Za druge je ratni zločinac. Samo da se rasveti slučaj da zločinca stigne kazna. O njegovoj ratnoj ulozi danas postoje sporenja. Kao bivšem komandantu Armije Republike Bosne i Hercegovine u Srebrenici, Oriću se zbog zločina nad srpskim stanovništvom sudilo pred Haškim tribunalom. Prvostepenom presudom je utvrđeno da nije spriječio ubistva i okrutno postupanje svojih podređenih, zbog čega je osuđen na 2 godine zatvora. Predmet IT 0368A, tužilac protiv Nasera Orića. 2 godine kasnije, žalbeno vijeće Haškog tribunala je ustanovilo da u prvostepenom postupku nije identifikovana ni jedna osoba koja je učestvovala u ubistvima i mučenju zarobljenika, te je Naser Orić oslobođen svih optužbi. Žalbeno veće odbija da razmotri sve druge žalbene osnove koje su strane iznele, ukida osude Nasera Orića po članu 7.3 statuta za propust u izvršenju dužnosti nadređenog da preduzme potrebne i razumne mere da spreči događanje ubistva, tačka 1, i okrutnog postupanja, tačka 2, od 27. decembra 1992. do 20. marta 1993. i proglašava da Naser Orić nije kriv po tim tačkama. U junu 2015. Naser Orić je po optužnici Republike Srbije, koja ga je teretila za ratne zločine 1992. i 1993. uhapšen u Švicarskoj, gdje je putovao na poziv žrtava genocida. Zadržan je u ekstradicijskom pritvoru. Njegovo izručenje tražile su i Srbija i Bosna i Hercegovina, ali je u konačnici Federalni ured za pravdu Švicarske odlučio da Orić bude izručen Sarajevu. Pozdravljam odluku Švicarskog pravosuđa o izručenju Nasera Orića Bosni i Hercegovini. Smatram je jedinom ispravnom i pravičnom. No, s druge strane, oštra reakcija. A ko će da vrati oči Slobodanu Iliću i ko će da ga vrati u život i ko će da vrati desetine i stotine Srba pobijenih u Podrinju od strane snaga Nasera Orića? Kada je u Bosni i Hercegovini pokrenut postupak protiv Orića, Hag je odbio zahtjev njegove odbrane da sud Bosne i Hercegovine naloži obustavljanje postupka. Obrazloženo je da je Orić oslobođen komandne odgovornosti za ubistvo 7 osoba, a da aktuelna optužnica obuhvata druga krivična djela, ubistvo trojice zarobljenih Srba u drugim podrinskim selima. Optuženi Naser Orić, ajte ustanite. Kako se izjašnjavate po optužnici tužilaštva Bosne i Hercegovine od 27.8.2015. godine? Časni sude, nisam kriv ni po jednoj tačici optužnice. Proces protiv Orića trajao je 1,5 godinu. Za to vrijeme odbrana je upozoravala na upitan kredibilitet svjedoka i stalno mijenjanje iskaza. Tužilaštvo je tražilo da počinjena djela budu kažnjena zasluženom kaznom. Aida Bećir-Hodžić, Al Jazeera, Sarajevo.